kazna onoga ko konzumira alkohol. Većina islamskih učenjaka, čak neki spominju konsensus pravnika na tom pitanju, kao Ibn Hazmi, Kadija i Jali, Ibn Hubeire i Ibn Hadžer i Ibn Kudame i drugi, kažu da čovjek koji konzumira alkohol da zaslužuje kaznu, da bude kažen, sankcionisan. I o tome imaju, znači, raznorazni hadisi koji se prenose od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ali se razilaze kakva je kazna. Kakva je kazna onome ko konzumira alkohol. Pa jedni učenjaci kažu da je kazna da bude bičevan sa 40 bičeva. I to je stav imama Šafije. I to je jedan rivajt od imama Ahmeda, jedna verzija. I to kaže Davud ibn Hazm i skupina ashaba. To dokazuju hadisom u kome Enes ibn Malik kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem udarao radi konzumiranja alkohola s papučama, s nanulama. I bol džerid. Džerid su one granje od palmi. 40 bičeva. I naredio Osman Ali radijallahu anhu da bičuje Al-Walida ibn Ukbu zato što je konzumirao alkohol. Pa je rekao, pa ga je bičevao, pa kada je došao do 40. kaže dosta. Poslanik je sa osvijek, kaže, udarao 40 batina zbog toga, 40 bičeva. I kaže Ebu Bekr, i kaže, a Omer je 80. Omer je 80. I sve to, kaže, sunnet, a ovo je, kaže, meni draže. Ovo je meni draže, 40. I došlo je od Sajba ibn Jezida, da je rekao, kaže, dovodili smo pijanicu u vrijeme poslanika, sa osrme, i u vrijeme hilafeta Ebu Bekra, i u prvo vrijeme hilafeta Omera. Pa bismo ga, kaže, udarali sa našim rukama i nanulama i odjećom, pa je Omer nakon toga u drugom dijelu, ili pri kraju svoga hilafeta, udarao je, kaže, 40 u vrijeme svoga hilafeta, pa bi na kraj dodao još 40 kada je vidio ljude da su prešli granice u tom pogledu, da su postali fasci. Ništa, on je spreman da primi 40 batina, tako, nije problem, ali samo da on, jeli, ovaj, i to je vidjeti koliko su ljudi spremni na zlo. La ilaha illallah. Ponekad ovako, sestre zovu pa pitaju, muž puši, pa kako da se riješi to, kako da se kod riješi. Kažem, to su zla. Našla cigareta. To je zlo. I ubijeđen sam da ima muškaraca i žena. Žena našto. Trudna. I kaže joj doktor, dijete će, znači, bit će rođeno, znači, onako kako će biti. Handikepirano. Nećeš roditi normalno dijete. Ma nek šta god da bude, ja cigaretu ne ostavim. I ima ljudi da je spremno, mu kažeš, babo, duša će mu izaći, kaže, rahmet mu duši, ja mu dženazu platim, sve na moj trošak, neka umire cigaretu. Ne može. Jer šeitanu ko se pokori, teško se je sa šeitanskog puta odvojiti. Zato uzvišeni Allah kaže da se ne slijede šeitanove stope. Jer te on stopu po stopu odvedete, jel tako? Tamo gdje ne valje. Pa mu odmah zatvori ta vrata u startu, i ljudi su, znači, bili bičevali, jel tako, radi, ali nisu ostavljali. Pa kada su prešli granice u tome, onda je Omer to dao, znači, da bude dodatna kazna, da bi, znači, odvratio od toga. I to je od fikha Omera, radi Allaha. To je njegov fik. Jer je šerijat došao, znači, da svojim kaznama da sankcioniše ljude, ne da ih pati, kao što žele predstaviti, naravno. Pa ako
ta kazna nije dovoljna za neke, e onda ima, znači, nešto što se zove ta'zir, što je, znači, što je popravno odgojna mjera koja se prihefta uz osnovnu kaznu, tako. Dobro. Ovdje je došlo u hadisu da je poslanik, sa osam, bit će ovo koliko? 40. I došlo da je to tako, da je tako činio isto Ebu Bekr. Ali je, znači, došlo do promjene u vrijeme hilafeta, znači, Omara. Ali je govorio, da on kaže, kada bi bilo ko umro zbog kazne koju sam izvršio, kaže, nad njim, ne bi mi teško palo na dušu, osim, kaže, pijanice. Kaže, kada bi umro, platio bi, kaže, za njega krvarin. Jer poslanik, sa osam, kaže, nije precizno odredio broj udaraca. Ovo je Alija govorio, znači, sa onome što je znao, je li tako? A i sad slučajno se složim da čovjek koji se bude, nad kojim bude izvršena šerijatska kazna, pa preseli, da se ne plaća krvarina za njega. Nema krvarine. To je konsensus pravnika. Zato nema krvarine. Osim kada bi bilo da je to neko pretjerano tako, trebalo ga bičevati, pa ga neko biče, udarao ga da ga ubije, to je drugo. Ali izvršena kazna koju može podnijeti ta osoba, a neće se izvršiti osima koje, znači, može podnijeti dok ne bude njegovo stanje fizičko da je može podnijeti. U protivnom smo spominjali, tako, nema izvršenja ako će ga to ubiti. Jer nije dozvoljeno, znači, kažnjavati mimo onoga što je uzvišen Allah propisao. To je prestupanje, prelazak kod granica. Ovaj. I kaže, osim pijanice. Ovo pitanje liči mi na pitanje jer Džumhur uleme kaže da je kazna njemu 80 bičeva, a ne 40. Liči pitanju razvoda kada se razvede muž ženu, kada razvede tri puta u jednom međusu, kada kaže puštena si, puštena si, puštena si. Jel to se broji tri razvoda ili jedan? To je razilaženje kod uleme. Kod učenjaka četiri pravne škole, to su tri razvoda. Imami četiri pravne škole, bo Halife, Malik, Imam Šafije, i Ahmed kaže, ugotovo, završeno. Mora suda za drugoga, pa prosim. Za razliku od vremena poslanika, sa ostalime, i Ebu Bekra, kada se, kako došlo od Isi ibn Abasa kod muslima, kada se to broje jedan razvod. Pa je ta, nećemo kazati kazna, bila manja u vrijeme čega? Poslanika, pa je nakon toga u vrijeme Omara, kada su ljudi počeli s otim se igrati i počeli to, znači, nekontrolisano znači, raditi, e onda je Omer uveo posebno, znači, sankcije. Znači, većina uleme kažu da je 80 i to dokazuju hadisom, ili koga bilježi, imam Abdurrezak u Musannefu, da je poslanik sa osam udrao 80 bičeva za alkohol, zbog konzumiranja ili alkohola. I imam hadis od Anesa da je poslanik sa osam da mu je doveden čovjek pijanice, znači, kad kažemo pijanice, mora biti pijan, dovoljno je da šta, da konzumira, tako. Pa mu je udario 40, znači, bičeva sa granjem palmi i tako je uradio Ebu Bekr, a kada je došao Omer, savjetovao se sa ashabima, pa se složilo 80. Pa je Omer udao 80 i kažu, to je bio konsensus ashaba. Naravno, ovaj konsensus što se spominje, to je sporno. Ali je ono govorio, kaže, čovjek kada se napije, onda blebeta. Pa šta priča? Ne može kontrolisati jezik, ali tako? A kaže, ko, ja se izvinjam, izrazio se tako blebeta, ja ne znam kako da upotrebimo, da tako je došlo, znači, u arapskom je došlo, znači, za, u tom je smislu došlo, znači, glagol. A kaže, ko blebeta, kaže, on lahko potvori, a potvora za, a kaza da potvore 80 bičeva, pa će biti udareno 80. Znači, to je analogija, je li tako? Koja ne može proći, i ova predaja daifa, da je radi Allahom. Nije, znači, vjerodostojnim putem prenešena. Tako da, Allahu alem, da je ispravnije mišljenje da je to 40 bičeva. Ispravnije da je to 40. I, Omer, kada je udao u prvo vrijeme hilafeta 40, on se držao 18. Pa je Omer uveo nešto dodatno radi razloga koji je postojao.
Pa ti dodati 40 nije šta? Kazna. Nego je popravno odvojena mjera. Ne može se kazniti, kazna je za to 80, nije 80, 40 je. Ali ako znači to ne može odvratiti, onda, je tako? Ima, znači, dodatno kazna koja i u vrijeme poslanika, samo što je rađeno, nema sumnje da je to preče za da se radi po tom. I ovako u svim pitanju. Znači, samo da se sve vrti oko sunneta poslanika, samo sam i oko njegove prakse. Jeste praksa sahaba je neminovno, ona je, znači, izvor šerijata u, jeli, pod principima i, jel tako, ovaj, pravilima koje postavljaju islamski učenjaci, da ispunite uvjete, kada će biti. Međutim, kada dođe do razilaženja među ashabima i tako dalje, uvijek se vraćamo na sunnet, na vjerodostojna predanja koja je prenešena i na osnovu toga se, znači, jeli, na osnovu toga se sudi. Kaže Omar, kaže Imam el-Bejhaki, kaže, što se tiče, kaže, dodatka na 40, to nije kazna. Jer da je kazna, ne bi bilo dozvoljeno udariti samo 40. Tako. Ne znam, čovjek počinio nemoral i udari mu neko 50 ili 60 bića. Je li to izvršena kazna? Molim, čovjek koji je tako, neoželjen. Je li izvršena kazna? Nije upotpunjena. Nije upotpunjena, znači kazna. Mora kazna biti upotpunjena. Pa dok je to prenešeno, znači, od poslanika, sa osam je od Ebu Bekra, znači, to je dovoljno.